Od utorka traje rasprava o opozivu bivšeg predsjednika SAD Donalda Trumpa pod optužbama da je podsticao masu da izazove nasilje i uleti u zgradu Kongresa 6. januara, ali kako piše agencija Associated Press, malo je verovatno da će se impeachment i dogoditi. Malo je verovatno, dok su brojni republikanci oštro kritikovali Trumpa koji je govorio pristalicama da se bore kao lavovi i idu na Kapitol, njegove kritike su u međuvremenu oslabile. Da se dogodio pomak svedoči glasanje od 26. januara. Svega 5 republikanskih senatora glasalo je protiv predloga da se ne poteže pitanje o opozivu, navodi se u tekstu američke agencije. Demokratama je potrebna dvotrećinska većina u senatu, odnosno 67 od 100 senatora, da opozovu Trumpa, što znači da uz 50 demokrata mora još 17 republikanaca da bude za. Mnogi republikanci su izbjegli da brane Trumpove akcije na dan nereda na Kapitolu, a umjesto toga advokati su osporavali suđenje Trumpu rekavši da nije utemeljeno u Ustavu SAD, jer Trump više nije predsjednik, preneo je Tanjug.